U Čačanskoj bolnici nema COVID pacijenata. U poslednja 24 sata u prijemno-trijažnoj ambulanti sa simptomima i znacima COVID infekcije nije bilo pregleda. U Moravičkom okrugu potvrđeno je 16 novih slučajeva zaraze virusom korona od 322 analizirana uzorka. Od 153 uzorka iz Čačka pozitivnih je 6, iz Gornjeg Milanovca od 103 pozitivnih je 4, iz Lučana od 26 pozitivnih je 4 i iz Ivanjica od 40 uzoraka pozitivnih je 2. U Čačku je 18. aprila vakcinisano 16 lica, od toga 4 lica primila su prvu dozu vakcine, 2 su primila drugu dozu vakcine, 6 su primila treću dozu vakcine, a 4 lica primila su četvrtu dozu cepiva.